A slijedi naša tema, savjet je advokata u nastavku. 27. juna 2017. godine Crnogorski parlament glasovima 41 poslanika vladajuće koalicije ukinuo je naknade za majke sa troje ili više djece na osnovu izmjena zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti. Nakon što je Ustavni sud aprila 2017. godine, 19. aprila, tu odluku proglasio neustavnom i naložio vladi da u roku od 3 mjeseca reguliše status majki. 5 godina kasnije majkama je vraćeno to pravo nakon što je izglasan taj zakon u parlamentu o obeštećenju bivših korisnica naknada po osnovu rođenja troje ili više djece, potpisao i predsjednik države, te on stupio na snagu 6. januara. Majke koje su stekle pravo na naknadu od juče mogu predati dokumenta uz popunjeni zahtjev za obeštećenje centrima za socijalni rad. Imaju li danas majke razloga za strah? Pitamo advokaticu Milicu Paradžin, a nešto kasnije, zapravo u nastavku, razgovarat ćemo i sa majkama, ali i sa predstavnicima Centra za socijalni rad. Želim vam dobro jutro prije svega. Dobro jutro, Marije. Hvala na pozivu. Sad, tema i zakon koji je definitivno izazvao dosta pažnje u javnosti, naročito majki sa troje ili više djece, iz ugla advokata, i to ćemo ovog jutra i pokušati na neki način, eto, i da kažem da riješimo. To su neke te pravne začkuljice i nedoumice. Zato i pozivamo naše gledaoce da pozovu broj 404-636, ukoliko, naravno, u skladu sa mogućnostima advokata možemo da odgovorimo na određena pitanja. Gledano iz vašeg ugla, može li ponovo pasti ovaj zakon kao što se to desilo 2017. godine, i pravno gledano postoje li šanse da se ponovi taj scenarij? Pa ovako, najprije bih, kao što ste rekli, sa ugla advokata, posebno imajući u vidu da mi nemamo neku veliku praksu kad je u pitanju ovaj zakon, niti je prethodna scenarija koji se desio iz 2017. godine bio toliko u praktičnom smislu kroz sudski epilog završavan. Imali smo odluku Ustavnog suda i manje više to se završilo na tome. Do, naravno, 6. januara ove godine. Tako da mi advokati se nismo pretjerano bavili ovim pitanjem, niti smo pokretali neke sudske postupke zbog toga što su majke bile ugrožene ili su na neki način njihova prava bila ugrožena po osnovu prethodnog zakona. Po osnovu ovog zakona još uvijek je rano o tome pričati. Ali da li postoji mogućnost da, kao i prvi scenarij koji se desio, može da se desi i da se ponovi i ovog puta prethodni scenarij iz 2017. godine. Znači, ništa nije sigurno, ništa nije utemeljeno na nečemu, na nekim bazama koje su stabilne, koje su sigurne. Kako vama izgleda taj zakon iz ugla advokata kada se i pojavio i kako je usvojen, i sada, recimo, dok čitamo i komentare i dok dosta gledalaca nam se i obratilo, pročitat ćemo i pojedina njihova pitanja. Neki su opet podržavaju zakon, drugi su skeptični, prilično, na neki način. Kako vama zapravo to izgleda iz ugla pravnika? Kad ste pogledali taj zakon? Ja sam baš juče komentarisala sa kolegama ovaj zakon, i reći ću vam, to vam je kao kad imate 5 pravnika, imate 6 mišljenja. Tako da bukvalno svako od nas ima neki svoj način viđenja toga zakona. Ali jedno je sigurno, odnosno svi smo negdje došli do nekog zajedničkog ajde da kažemo mišljenja da je zakon dosta nestabilan. U smislu, zašto kažemo pravnom smislu nestabilan? Prvo, mi imamo tu obeštećenje za majke sa troje i više djece. Govorimo za majke koje su se prijavile u periodu od, ako se ne varam, 1. januara 2016. do juna 2017. godine. Znači, vi imate jednu godinu i po dana, period godinu i po dana, majke koje su se prijavile, i one sad imaju pravo na obeštećenje. Ali vi nemate majke koje su među vremenu rodile troje djeca, koje su među vremenu ostvarile pravo. Mi u toj grupi nemate te majke. Tako da prvo imamo selektivnu primjenu prava na prvom mjestu, što nije dobro. Nije dobro uopšte kad imate selektivnu primjenu prava, odnosno kad imate jedan zakon koji ne važi za sve, za sve kategorije lica na isti način, onda imate i mogućnosti da taj zakon bude oboran. Imaju li one razloga za brigu? Imaju, naravno, razloga za brigu. Posebno imaju razloga za brigu one koje bi se odrekle pravo na penziju ili koje bi raskinule neki radni odnos koji na neodređeno vrijeme zaključen, koji je stabilan radni odnos, radi dobijanja ovakve vrste naknade koja može u svakom trenutku da bude kao i prethodnog puta i ovog puta. Da bi sve stigli, ko su majke koje su ponovo ostvarile pravo na naknadu? To ih često buni. Majke koje su se, kao što sam rekla, majke koje su
prijavila se prethodnom periodu, ja mislim, čini mi se, ne varam se, da je to bio period od 1. juna. To naravno ministarstvo znaju, već bi im dali određene smjernice i to je dobro što ćete razgovarati sa nekim iz ministarstva socijalnog staranja iz razloga što se oni upravo praktično trenutno bave time mnogo više nego mi advokati. To su znači žene koje su se prijavile u periodu od 1. juna 2016. godine do jula 2017. godine. One su se tada prijavile bile i one sad stiču pravo na obeštećenje. Sve one koje su tada bile ostvarile pravo imaju pravo na obeštećenje. Kada prestaje pravo na obeštećenje? Koliko sam ja do sad vidjela, vidjet ćemo, možda zakon ne zaživi onako kako bi trebao da zaživi. Tako da još uvijek ćemo vidjeti kuda će ići i na koji način će se realizovati sami zakon. Imaju pravo da ostvare dio kojim je trebao da bude plaćen, odnosno taj dio novca i naravno u buduće novčana davanja. Do kad će trajati? Imamo i prvog gledalca, odnosno gledateljku na telefonskoj liniji. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav za sve u studiju. Mislim da sam djelimično dobila i odgovor. Htjela sam da pitam za penzionere da li oni imaju pravo koji su već imali, stekli te uslove, da li imaju pravo ponovno na nadoknadu. Hvala vam što ste se javili i što nas pratite. Kao što sam i prethodno rekla, ne možete da primate penziju i ovu vrstu naknade. Ne možete da budete u radnom odnosu i da primate ovu naknadu. To je vrlo jasno i to su jedna od dva uslova koje morate da ispunite. Da se odreknu ili penzije ili plate. Ja mislim da čak i u dokumentima koje su potrebne da budu predata u ministarstvu, da je jedna od dokumenata dokaz o tome da nisu korisnice penzije, kao i dokaz da nisu poreski obveznici. Znači, u tom smislu, to su dva uslova koja su vrlo jasne. Dakle, da li je majkama kojima je umeđu vremenu, dakle, koje su stekle penziju ili se zaposlile, imaju pravo, to je upravo odgovor? To je upravo taj odgovor. Ako su stekle pravo na penziju, one se moraju odreći penzije. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Hajde da čujemo i to pitanje. Želim vam dobro jutro. Halo. Dobro jutro, izvolite. Ja sam samo htjela da pitam. Bila sam na birovu. Kad sam dobila naknadu za majke, u međuvremenu sam stekla penziju, da li imam ja pravo da ponovo prihvatim tu naknadu, jer mi je penzija 185 eura, a naknada mi je bila 336. Hvala vam na pitanju. Naravno da gospođa ima pravo da prihvati ovu naknadu u tom iznosu. S tim da, ukoliko bi mene pitala da li to treba da uradi, ja se ne bih sa tim složila. Iz kojeg razloga? Činjenica jeste da je penzija, da su penzije, gospođe, penzije dosta male i činjenica da je ovo duplo veće. Ali je penzija nešto što će sigurno imati i nešto što joj niko ne može uzeti. Ali onog trenutka kad se odrekne penzije i prihvati se ovoga, a ovo za godinu dana ne bude više mogućnosti da bude realizovano iz bilo kojeg razloga, može da se desi i inflacije, mogu da se dese razne okolnosti koje neće moći, u kojeg država neće moći da ispoštuje majke. A onda neće moći da povrati pravo na penziju. A onda neće moći da povrati pravo na penziju. Znači, uglavnom, ja sam juče dobila neke pozive, upravo su pitanja bila od strane nekih žena koje su se upravo kretale ka tome da li da ostave svoje radno mjesto ili da se odreknu penzije zarad ovog naknade. Moje neko mišljenje da ne bi to trebalo da urade. Upravo zbog nestabilnosti samog zakona i mogućnosti da isti bude oboren. Svakako vaš savjet. Evo da čujemo, imamo još nekog na telefonskoj liniji. Želim i vama dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro. Možete postaviti pitanje. Čujemo vas. Tamo sam htjela da pitam. Šta je sa ovim majkama? Što njih niko ne pominje, koje su se htjele ostvariti majke, a nisu mogle. Šta je sa tim ženama? Ipak te žene imaju djecu, imaju pažnju, imaju ko da ih pazi. A šta je sa majkama koje se htjele ostvariti majke, a nisu mogle? Hvala vam najljepše što ste se uključili u naš program. Koliko sam shvatila, gospođa je mislila na žene koje uopšte nisu stvarane kao majke. Pa mislim da, to sam komentarisala sa nekim mojim prijateljicama, da su majke koje imaju troje i više djece, žene koje imaju nekog ko će im donijeti čašu vode sutra kad budu ostarale i nekog ko će brinuti o njima, bez obzira da li će ovaj naknada biti realizovan ili neće, uvijek imaju nekog ko će o njima paziti. A s druge strane imate žene koje ne mogu da se ostvare kao majke iz bilo kojih zdravstvenih ili nekih drugih razloga,
onda se postavlja pitanje koja su njihova prava i šta bi te žene trebale da urade, jer one sutra nemaju nikog. E sad, mogu se prijaviti u centrima za socijalni rad u roku od 60 dana, od kada je dakle, zakon stupio na snagu. Ukoliko to ne učine, da li one gube pravo? Gube pravo. To vam je jednostavno, to su uslovi koji moraju da budu ostvareni da bi ostvarila svoja prava. Ukoliko zakasne, ukoliko... Ja sad ne znam koliko su fleksibilni u ministarstvu, u smislu ukoliko, da li će stavljati neke dodatne naknadne rokove, ukoliko se sve majke ne prijave u tom nekom određenom roku, ali ukoliko ispušta da se prijave, izgubit će i to pravo. Uh-huh. E sad, o dokumentaciji, da li vi znate nešto opširnije, šta im je sve potrebno? Ja, koliko sam uspjela da vidim, kažem vam, tim dijelom ćete se bavi ministarstvo, trenutno se bavi praktičnim dijelom, uh-huh, se bavi ministarstvo, tako da mislim da koliko sam pročitala, potrebno je... dokumenta je potrebno, znači dokaz da niste korisnice penzije, dokaz da niste poreski obveznik. Pretpostavljam da postoji neka vrsta i samog formulara koji se potpisuje, koji se popunjava prilikom predaje. Tako da, koliko sam shvatila, mali je broj dokumenta. Moraju raditi to lično ili neko to može da uradi za njih? Najbolje bi bilo lično. Uh-huh. Ukoliko nije u mogućnosti lično opunomoćiti nekog člana porodice ili neko drugo lice da završi u ime majke, ali najbolje bi bilo koliko je moguće. Imamo još jednog gledaoca ili gledateljku na telefonskoj liniji. Želimo dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, izvolite, u programu ste. Ja sam majka četvoro djece. Bila sam na birovu i hvalilo mi je 2 mjeseca da ostvarim ove nadoknade. I šta sad sa mnom, molim me, mogu li ja da se prijavim, da vadim dokumenta, da se prijavim, mm-hmm, da ovo ostvarim? Hvala vam najljepše na pitanju. Ja nisam shvatila da li je gospođa prvi put kad je se prijavila, odnosno prethodni 2017. godine, nisam shvatila da li je tada odbijena ili je sad odbijena zbog nedostatka perioda, ali nema veze. U svakom slučaju, ukoliko vam nisu ispunjeni uslovi, jedan od uslova da morate da imate taj neki vremenski period koji je potreban da bi vi stekli pravo na obeštećenje. Ukoliko svi uslovi koji su taksativno navedeni nisu ispunjeni, nije moguće realizovati ni ostvariti pravo. Uh-huh. Evo, čitam upravo i na našim društvenim mrežama, kao što sam kazala, pisali su, ali čini se da smo sve nekako objasnili. I mi tek trebamo, kad je u pitanju ovaj zakon, tek trebamo da stvaramo praksu, odnosno tek trebamo da se bavimo ovim pitanjem, ako ono zapravo uopšte zaživi. Vi sad imate uslove koje oni trebaju da ispune da bi ostvarile pravo i imate primjenu prava. Mm-hmm. Kakva će biti primjena prava? Koliko će država moći da izađe u susret majkama? Šta će da se desi od sada za pola godine, godinu je dosta neizvjesno. I niko vam ne može sa sigurnošću reći. Ukoliko žene se odreknu svoje penzije i svoje plate zarad ovih nadoknada, a kroz godinu dana ukinu se, treba voditi računa da se gubi pravo na penziju, a da je zasnovati radni odnos opet jako teško. Tako da, kogod da se opredijeli, odnosno koja god žena da se opredijeli za ovo, treba dobro da razmisli da li je ovo bolje od onog što trenutno već ima. Milice, hvala vam najljepše.